Dani arhitekture 2024. godine odvijaće se početkom oktobra u Kulturnom centru Zrenjanina. Pogledajte kako će program biti koncipiran. Dani arhitekture se ove godine održavaju od 3. do 14. oktobra. Centralna tema Dana arhitekture je izložba Tri doma moderne, koja je urađena u saradnji sa BINOM, Beogradskom internacionalnom nedeljom arhitekture, gde su predstavljena tri objekta moderne. BINA je obradila objekat rekonstrukcije Vile Prendić, arhitekte Milana Zlokovića, a mi smo je dopunili izložbu sa dva objekta iz Zrenjanina, to su Dečiji dom koji se nalazi u Gradskoj bašti, arhitekte Đorđe Tabakovića, za njega je konzervatorski projekat izradio naš kolega Igor Kovač, i Dom vojske, arhitekte Zorana Tomića, koji se nalazi ovde neposredno pored Kulturnog centra, i za njega je konzervatorski projekat izradio Željko Popov. Tako da to su, Vila Prendić je objekat koji je izveden, rekonstruisan je, i izuzetno dobar primer prakse kako je to izvedeno, kako treba, a mi nudimo dva rešenja gradu kako bi to moglo da se izvede i kod nas. Pored izložbe, Dani arhitekture imaju brojni sadržaje u vidu predavanja, tribina i šetnji, radionica, tako da ćemo imati gostujuće predavače iz Novog Sada, će nam doći Katarina Maksimov ispred Udruženja konzervatora Srbije, zatim profesorica Marija Milinković sa fakulteta, koja će nam pričati nešto o Nikoli Dobroviću. Na tribini će nam gost biti Igor Mikitišin, jedan od organizatora javne rasprave o generalštabu, o zaštiti generalštaba i sajma, Tanja Damljanović-Kolnej ispred Dokomomo Srbija i naš sugrađanin Bojan Kojičić ispred Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Ali mislim da će građanima možda najzanimljivije biti šetnja koju organizamo kroz grad pod nazivom Odjeci moderne, gde ćemo prikazati 8 objekata koji pripadaju ovom arhitektonskom periodu. Tu šetnju će voditi Jelka Đorđević, a učesnici će biti Vesna Karavida iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture i Bojan Kojičić. Nakon šetnje, koja će se održati 13. oktobra, znači subota u prepodnevnim časovima, će se održati radionica u prostorijama Kulturnog centra na kojoj mogu da se prijave svi, odnosno da dođu svi zainteresovani građani. Ja ih pozivam, to je jako zanimljivo u smislu da skoro svakodnevno prolazite pored nekih objekata, jako malo ljudi znaju bilo kakve podatke o njima, tako da mislim da će to biti nešto što je najzanimljivije našim građanima. I 14. oktobra je zatvaranje manifestacije, kada će biti proglašenje pobednika fotokonkursa i dodela nagrada. Kulturni centar Zrenjanina biće domaćin ovog velikog skupa.